Prosečna neto plata na teritoriji opštine Stara Pazova isplaćena u julu mesecu 2013. godine iznosila je gotovo 35.000 dinara, odnosno 309 evra, što je nominalno za 5,7% više u odnosu na isti period prošle godine. Prema statističkim podacima dobijenim od Republičkog zavoda za statistiku, građani naše opštine su zaradili više od građana opština na jugu Srbije, koji u proseku primaju plate u iznosu od 26.000 dinara, dok su zaradili manje od Beograđana ili Novosađana, gde je prosečna plata bezmalo 50.000 dinara. Kada su sremske opštine u pitanju, paradoks je da su najveće statističke plate zabeležene u opštinama sa najmanjim prosekom zaposlenih. Tako je prosečna julska plata u Pećincima bila 52.771 dinar, dok je u opštini Irig, koja ima najmanju privrednu aktivnost, prosečna plata preko 41.000 dinara. Zaposleni u Šidu i Sremskoj Mitrovici u proseku nose kući mesečno 40.000 dinara. Rumljani preko 37.000 dinara, dok je prosečna plata u Inđiji 36.000 dinara. Procena je da su realna primanja veća, ali da poslodavci u dogovoru sa radnicima prijavljuju manje iznose koje izdvajaju za zarade, kako bi manje platili poreze i doprinose. Po podacima Zavoda za statistiku, ako bi prosečan stanovnik naše opštine svoju platu raspodelio po danima tokom meseca, dnevno bi trošio nešto više od 1.000 dinara.